Prvo, tifloskop. Info Saveza slijepih Crne Gore. 3. Aktuelnosti Saveza slijepih Crne Gore za maj 2016. godine priredio Andrija Samarčić. U proteklom mjesecu Savez slijepih je sproveo značajne aktivnosti tradicionalno usmjerene na poboljšanje kvaliteta života i izjednačavanje mogućnosti osoba oštećenog vida. U nastavku izdvajamo najznačajnije. Izvršni direktor Saveza slijepih Crne Gore Goran Macanović i savjetnik za financije Milo Kastratović učestvovali su na treningu o zaštiti prava potrošača koji je organizovan u periodu od 6. do 8. maja 2016. godine u hotelu Princess u Baru. Trening je realizovan u okviru projekta pod nazivom Unapređenje kapaciteta organizacija civilnog društva i sistema zaštite potrošača u Crnoj Gori kojeg realizuje Centar za zaštitu potrošača u Crnoj Gori u saradnji sa partnerima Centrom za monitoring i istraživanje, Crnogorskom asocijacijom i mrežom za afirmaciju procesa evropskih integracija. U skladu sa planom implementacije projekta predviđeno je formiranje prve crnogorske mreže nevladinih organizacija za zaštitu potrošača. Ovaj trening je bio dobra prilika da naši predstavnici dodatno ukažu na značaj sprovođenja člana 7 Zakona o zaštiti potrošača, kojim je uređena obaveza obilježavanja proizvoda na Brajevom pismu. U utorak 10. maja 2016. godine u Kulturno-informativnom centru Budo Tomović u Podgorici sa početkom u 20 časova održan je humanitarni koncert muzičkog orkestra Saveza slijepih kojeg smo organizovali u saradnji sa horom Internacionalnog kluba žena Crne Gore Joy of Music i orkestrom Dobri momci. Na koncertu su učestvovali poznati pjevači narodne muzike Tanja Šeter i Mirsad Žuti Serhatlić. Cilj ovog koncerta je prikupljanje novčanih sredstava za odlazak učenika javna ustanova Resursni centar za djecu i mlade Podgorica na matursku ekskurziju. Nastup našeg orkestra je pokazao da se trud koji je uložen na probama, koje su se redovno održavale dva puta sedmično, višestruko isplatio, što je ovacijama potvrdila i mnogobrojna zahtjevna podgorička publika. Repertoar se sastojao od kompozicija različitih žanrova, te su tokom nastupa izvedene poznate narodne pjesme Evergreen hitovi kao i poznate pjesme jugoslovenskog roka. Sjutradan 11. maja na sceni 213 Centra za kulturu Nikšić održan je jednako kvalitetan koncert sa istim repertoarom uz nesebičnu podršku publike. Na ovom koncertu nije nastupao Mirsad Žuti Serhatlić koji je nastup u Nikšiću morao otkazati zbog poslovnih obaveza. Na oba nastupa program je vodila naša poznata voditeljka Dušica Vugdelić, koja je svojom pozitivnom energijom i uz iskrene emocije dodatno obogatila program. Koncerti su najavljeni na jutarnjim programima Radio Televizije Crne Gore, Televizije Vijesti i Radio Televizije Nikšić, a nastup u Podgorici je medijski propratila ekipa Radio Televizije Crne Gore. U cilju daljeg jačanja kapaciteta članica buduće mreže nevladinih organizacija za zaštitu prava potrošača u okviru projekta Unapređenje kapaciteta organizacija civilnog društva i sistema zaštite potrošača u Crnoj Gori Zaštiti me. Održan je trening o strateškom planiranju, PR-u i javnom zastupanju u periodu od 12. do 15. maja 2016. godine u hotelu Iberostar u Bečićima. Trening su uvodili predavači koji su odgovorili na zadate teme koje se tiču značaja unapređenja kapaciteta organizacija civilnog društva i sistema zaštite potrošača u Crnoj Gori, uloge i značaja NVO mreže kroz definisanje misije, vizije i njenih ciljeva. Treningu su prisustvovali Katarina Bigović, savjetnica za međunarodne odnose i Andrija Samardžić, savjetnik za socijalnu politiku. U srijedu 18. maja 2016. godine održana je 13. redovna sjednica Upravnog odbora Saveza slijepih Crne Gore. Na sjednici su tradicionalno razmatrani zapisnik sa prethodne sjednice Upravnog odbora, izvještaj o radu Saveza između dvije sjednice Upravnog odbora. Odobrena su i dva zahtjeva članova za davanje jednokratne novčane pomoći. Također ovom prilikom je dogovoreno da se 4. redovna sjednica 13. saziva Skupštine Saveza slijepih Crne Gore održi 10. juna 2016. godine.
19. maja 2016. godine izvršni direktor Saveza slijepih Goran Macanović je učestvovao na sastanku koji je upriličen sa predstavnicima preduzeća Aerodromi Crne Gore. Na sastanku se razgovaralo o beneficijama u aviosaobraćaju za osobe oštećenog vida. Dogovoreno je da Savez uputi dopis odboru direktora tog preduzeća kojim bi se zatražili popusti na aerodromske takse. Nakon sastanka dopise poslate se nadamo da će uskoro osobe oštećenog vida u našoj zemlji biti oslobođeni plaćanja aerodromskih taksi na svim letovima sa crnogorskih aerodroma.